Na četvrtoj po redu radionici Wikimedijine zajednice Republike Srpske radilo se na kreiranju članaka o kulturi Srba u Bosni i Hercegovini. Cilj zajednice je širenje otvorenog i slobodnog znanja te popularizacija Srpske putem interneta kroz ažuriranje zanimljivih podataka koji će biti dostupni ljudima širom svijeta. Ideja je krenula iz Višegrada istočnog Sarajeva u 2013. godini. Tu su se okupili nas pet koji smo osnivači. Imamo dvoje iz istočnog Sarajeva, jedno iz Banja Luke, jedno iz Višegrada i ja iz Bijeljine. Cilj nam je bio da nađemo mjesto Republike Srpske na internetu, jer Republika Srpska kao takva, ona je slabo poznata u svijetu, a i samo je Bosna i Hercegovina uopšte. Da li ste u tome uspjeli, evo sada kada pogledate? Pa jesmo, organizovali smo više takmičenja koja su vezana za Republiku Srpsku, fotokonkurs Tragom duše koji je organizovan prošle 2016. i pretprošle 2015. godine, koji je imao veliki odjek i veliki broj učesnika. Skupili smo preko 2000 fotografija vezane za kulturna dobra Republike Srpske, tako da smo popularizovali ovo područje. Interesuju se ljudi iz različitih država i tako da smo djelomično uspjeli na našem cilju. Iako ova organizacija nailazi na probleme, jer je, ističe jedan od osnivača Wikimedijine zajednice, teško okupiti zainteresovane učesnike, sve više onih koji su spremni da pruže svoju pomoć pri kreiranju članaka. Došao sam da se prijavim, ovo je mnogo ozbiljnije, ja sam ranije radio isto preko interneta. Imao sam nekih objava na internetu na temu istorija Srba zapadno od rijeke Drine, ali je to bilo previše otvoreno, pa su dolazili su huligani iz raznih drugih grupa koji su onda to vrijeđali, ponižavali i tako dalje, tako da sam to morao da zatvorim. A eto, uspjeh sam sa time bio dobio zato što to je bilo na više jezika, pošto ja aktivno govorim više stranih jezika, pa je bilo i na češkom i na poljskom, pa sam privukao pažnju Čeha i Poljaka koji su otišli kad su vidjeli nasilje, agresiju, divljanje i tako dalje. I evo sad pokušam ovdje, ovo je znatno ozbiljnije, pokušat ću ovdje nešto da postignem. Za sada je ostvarena uspješna saradnja Wikimedijine zajednice Srpske u Bijeljini sa Narodnom bibliotekom Filipa Višnjića. Namjera im je da ovu saradnju prošire na Muzej Semberije, vrlo bogatu biblioteku eparhije Zvorničko-Tuzlanske i sa Srpskim kulturnim i prosvjetnim društvom Prosvjeta.